Poštovani gledalci, dobroveče, počinje Dnevnik televizije Kikinda za petak 29. mart. Ja sam Aleksandar Žigić. A u današnjem Dnevniku govorimo o sljedećim temama. Izgradnja mosta preko reke Zlatice je jedna od najvažnijih kapitalnih investicija za opštinu Čoka i ceo Severno-Banatski okrug. Uprava za kapitalno ulaganje izdvojila 226 miliona dinara u ove namene. Kikinske zvezdice. Sestre Perinović svojim glasom dostižu zvezde. Za vikend nas očekuju tri zanimljiva komšijska derbija u Vojvođanskoj fudbalskoj ligi Istok i područnoj fudbalskoj ligi Zrenjanin. Pred nama je još jedan sunčan dan, temperatura i do 28 stepeni. Pre 5 godina važna nova konekcija između Bačke i Banata otvorena je mostom kod Ade, a u neposrednoj blizini na toj saobraćajnici podiže se i novi most preko reke Zlatice, od koje će zavisiti infrastrukturni pristup saobraćajnici za nekoliko naseljenih mesta na severu Banata. Važan infrastrukturni projekat prepoznala je Uprava za kapitalno ulaganje sredstvima u iznosu od 226 miliona dinara, koliko je izdvojeno za podizanje mosta. Radovi koji su započeti u decembru trebalo bi da budu okončani sljedeće godine. Usled pojačanog teretnog saobraćaja, stari drumski most na reci Zlatici kod Padeje sve brže propada, a saobraćajne probleme trebalo bi da reši izgradnja novog mosta u toku naredne godine. Uz podršku Uprave za kapitalno ulaganje, koja je izdvojila 226 miliona dinara, ovaj projekat je prepoznat kao ključni element za unapređenje i jačanje infrastrukture. Izgradnja mosta preko reke Zlatice omogućit će bolji pristup saobraćajnici za nekoliko naseljenih mesta u Severnom Banatu, među kojima je Kikinda, olakšavajući svakodnevni život stanovnika ovog područja uz unapređenu infrastrukturu i poboljšanu ekonomsku povezanost, omogućavajući lakši i brži transport robe i usluga, što će svakako dati pozitivne efekte i na privredu. Radovi na izgradnji mosta na reci Zlatici se odvijaju u skladu sa dinamičkim planom. Glavni nosači su montirani prošle sedmice i pre ugovorene dinamike. Trenutno se izvode radovi na pripremi izrade kolovozne konstrukcije samog mosta i propusta koji je dužine 25 metara koji se nalazi pored mosta na reci Zlatici. Ono što je jako bitno da istaknemo je da su u toku i pripreme na izvođenju pristupnih saobraćajnica, nasipamo zemlju, izvodimo šljunčani klim kako sa jedne tako sa druge obale reke Zlatice. Za sada, Bogu hvala, vreme nam ide na ruku i radovi će, ako sve bude kako treba biti, i završeni pre ugovorenog roka. Projektom je predviđena izgradnja novog mosta dužine 35,45 metara, izgradnja pristupnog puta od ulice Branka Radičevića do mosta preko reke Zlatice i rekonstrukcija dela puta od tog mosta prema mostu na reci Tisi, na kom su predviđene dve pešačke staze sa obe strane. Stana Đember, predsjednica opštine Čoka, dodaje da je izgradnja mosta na reci Zlatici prema Adi od strateškog značaja. Samom izgradnjom previše od decenije mosta na reci Tisi prema Adi, urađeni su pristupni putevi, međutim nije završena administracija i to je ostalo, da kažemo, Banat je ostao odsečen po tom pitanju. Samim dolaskom, znači 2016. godine, na mesto predsjednika opštine, moj tim i ja smo razmišljali o ovom problemu, jer most koji vidite iza nas, koji je služio tada putu ka Skeli i povezivao Banat i Bačku preko Skele, nije prolazio teški tranzit. Znači, otvaranje mosta, nećemo sad kakvi su sve tu probleme bilo, to je javnosti poznato. Mi smo krenuli, znači, u rešavanje prvo imovinsko-pravnih odnosa i u izradu projekta ovog mosta koji sada vidite. I evo, srećom, taj projekat je bio dobar, morao je malo da ide na doradu i Uprava za kapitalna ulaganja nam je odobrila sredstva i evo sada vidite da ovaj most dobija nove obrise i dobija veliki strateški značaj. Jedna je od najvećih kapitalnih investicija koje radimo u Čoki i mi smo jako sretni, jer prvenstveno su u pitanju ljudski životi. Znači, ne postoji cena da iko izgubi život. Mi smo imali problem ovde sa signalizacijom, jer ovaj put koji vidite, koji vodi prema Adi, ni dan danas nema upotrebnu dozvolu. Na svoju odgovornost smo putem Saveta za saobraćaj postavili ovu signalizaciju, zato što je to bila jedna od crnih tačaka. Bilo je težih povreda, nažalost,
ali svom srećom nije bilo gubitaka života. Tako, kada smo birali između tih, da kažemo, administrativno-pravne odgovornosti ili ljudskih života, mi smo izabrali da biramo ljudski život, postavili smo signalizaciju, ali izgradnja ovog mosta je pravi put, znači da se dobije jedan most dostojan 21. veka, a na prvom mestu da se zaštite učesnici u saobraćaju, da teški tranzit može tuda da prolazi, jer ovaj mali most koji ima istorijsku vrednost, koji vodi prema Čardi i Tisi, je napukao već pre par godina i ja mislim da je bi bio jedna od velikih crnih tačaka da nije došlo do izgradnje ovog mosta. Podizanje mosta nije jedina sprovedena investicija u opštini Čoka u proteklom periodu. U proteklom periodu bavili smo se, znači osnovna škola Jovan Popović u Čoki je renovirana od poda do plafona. To je isto tako projekat koji je preko 200 miliona sa PDV-om. Radili smo pristupne saobraćajnice, radili smo uz pomoć Ministarstva za građevinarstvo put Ostićevo Jazavo koji je zaista bio isto tako nebezbedan, on je sada jedan od dobrih puteva. Radili smo na renoviranju Doma zdravlja, ostala nam još središnja zgrada, a istakla bi kao jedan od važnijih projekata iz 2018. godine, to je projekat komasacije, ukrupnjavanja zemljišta za kao Čoka i građevinskog premera. Ako vam kažem da se u Čoki u katastru radi na karti iz 1912. godine, onda dovoljno kažemo koliko menjamo, znači kroz novi taj građevinski premer, a kroz komasaciju, znači što se tiče ekonomije, poljoprivrede, ukrupnjavanja zemljišta, da osnažimo naše poljoprivrednike, jer kod nas na teritoriju opštine Čoka 70% ljudi se bavi poljoprivredom, što isključivo poljoprivredom, što kao dodatnom delatnošću. Tako da, evo, kroz taj novi građevinski premer otvorena je fabrika za izradu mašina za preradu peleta i urađen je novi pristupni put livnici Autoflex i samim tim data mogućnost da se ta ista livnica proširi svoje kapacitete. Nama je svaka industrija značajna i svaka mala privreda zato što smo mi mala opština. Sada smo završili što se tiče nas, ostalo je još da se uradi javno izlaganje i da katastar, tako da kažem, ove podatke obradi, saglasnosti su dobile, to malo građani da budu strpljivi da bi se sve te nove parcele unele u katastar i samim tim, da kažemo, zvanično legalizovala. U toku izrada i projektne dokumentacije za komasaciju Ostojićeva i Jazova. Također dobijena je saglasnost Uprave za poljoprivredu i obećanje o finansiranju projekata. Pored toga što važi za grad sporta i grad za dobrih ljudi, Kikinda gaji i mnogobrojne talente. Da se dobar glas daleko čuje, dokaz su Kikinđanke Anđela i Ana Perinović, koje svojim glasom dostižu zvezde. Kikinđanke Anđela i Ana Perinović plene svojim glasom. Mnogobrojne pohvale i nagrade na raznim takmičenjima samo su deo svetle budućnosti dve devojčice. 13-godišnja Anđela još kao vrlo mala pokazivala je zainteresovanost za muziku i pevanje. Pored horova svira klavir i violinu. Talentovana devojčica najviše voli tradicionalnu muziku. Ona je, kako kaže, osnova njenog pevanja. Bavim se pevanjem već 7 godina. Od malih nogu shvatila sam da je to moj talent. Volila sam baš da pevam tako mala tradicionalnu muziku, ali volim i dečju muziku ovako da pevam. Imaš neku svoju omiljenu pesmu? Pa volim sve pesme. Reci mi, je li nešto sviraš, ideš u muzičku školu? Sviram klavir i violinu i idem na solo pevanje u muzičkoj školi. Kako ti je tamo, ispričaj mi malo, kako tvoj dan izgleda, kad ti ideš u muzičku? Pa skoro svaki dan idem tamo, baš mi je lijepo i planiram da upišem srednju muzičku školu. Išla sam na takmičenje u subotu, tu nisam prošla, ali evo, sad imam i drugo takmičenje. Koje te takmičenje tebe sad čeka? Isidor Bajić, osvojila sam 3. mesto i idemo 20. aprila na dodelu nagrade. Šta si pevala? Pevala sam pjesmu Gorane. Aranžman je pisao Arpad Balaž, a muziku je Svetlana Cvjeta Milić. Jel ti sviraš i pevaš? Da. Šta, kako to izgleda? Koliko se ti spremaš? Kako to funkcioniš? Pa, dosta dugo spremam. Vežbam svaki dan kako bi uspela. Voljela bi da svako prati svoje snove i da ispuni to što želi i da se trudi da ne odustane. Pričam anđelima, pričam.
Najveća Anđelina podrška je osmogodišnja Jana, koja prati stope svoje starije sestre. I ti isto praviš? Koliko dugo već? 3 godine. I kako to ide? Pa... Šta voliš da pevaš? Dečije muziku. A ideš u Korić? U koji da. Korić? Čuperak. Jel tamo imaš puno drugara? Da. I kaži mi, kako se ti spremaš za Korić? Ti pevaš i kod kuće? Da. Šta pevaš? Pa neke dečije pesme, crkvene i tako te neke pesme. U društvu su omiljene, pevaju uvijek i svuda, zajedno stvaraju harmoniju, uče jedna od druge i međusobno se bodre. Talentovani duo najveću podršku vidi u svojim roditeljima. U 20. kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Kikinde sutra od 15 sati odigraće se ekipom Naftagasa u Elemiru. Više o najavama ove, ali i ostalih fudbalskih nadmetanja u Vojvođanskoj fudbalskoj ligi Istok i područnoj fudbalskoj ligi Zrenjanin u prilogu koji sledi. U okviru 20. kola Srpske lige Vojvodina fudbaleri Kikinde imaće priliku da se sutra sa početkom u 15 sati sastanu na terenu sa ekipom Naftagasa. Utakmica će se odigrati u Elemiru, obećavajući uzbudljivo sportsko popodne ljubiteljima fudbala. Očekuje se zanimljiv duel dva tima koja teže pobedi i boljem plasmanu na tabeli. U 20. kolu Vojvođanske fudbalske lige Istok očekuju nas dva zanimljiva komšijska derbija. U prvom, Novokozaračka Sloboda na svom terenu sutra od 15 sati dočekuje fudbalera Žaka, dok će Crvena zvezda u Ruskom selu dan kasnije, odnosno u nedelju sa početkom od 16 sati, dočekati Kozaru iz Banatskog Velikog sela. U 20. kolu područne fudbalske lige Zrenjanin, Nakovački Polet odigraće kod Radničkog 1911 u Jaši Tomiću, dok će se u komšijskom derbiju sastati Delija i Napredak u Banatskoj Topoli. Utakmica u ovom rangu takmičenja počinje od 16 sati. U nastavku dnevnika slede najave i ostalih sportskih vikend nadmetanja. U 21. kolu Super B lige rukometaši Kikinda Grindek su nedelju 31. marta sa početkom od 17 sati 30 minuta odigraće sa Lavovima u Bačkoj Palanci, dok će devojke istog dana od 15 sati na domaćem terenu odigrati sa Metalcem 2015 iz Baljeva. U 13. kolu prve A lige vaterpolisti Žaka naredne subote 6. aprila putuju u Suboticu na Megdan domaćem Spartak Patentu, timu sa dna tabele. Odbojkaši Kikinde u pretposlednjoj utakmici trećeg ranga sutra od 17 sati u Jezeru čekaju Stražilova iz Sremskih Karlovaca, dok će u posljednjem kolu četvrtog stepena takmičenja odbojkašice Kikinde kod Štrand Voleja, a seniorki Kikinde 0-2-3-0 kod Kleka. U stepenu doigravanja druge košarkaške lige Vojvodine za plasman od 5. do 8. mesta, tim Velike Kikinde ovog vikenda naći će se ulozi domaćina subotičkom Subaku, dok će košarkaši Novokozaračke Slobode gostovati Sivcu. U Kikindi sutra sunčano, temperatura i do 28 stepeni, kažu meteorolozi. U Srbiji u subotu ujutru vedro, tokom dana biće sunčano i veoma toplo vreme za ovo doba godine. Duvaće umeren do pojačan vetar. Minimalna temperatura 10, maksimalna 28 stepeni. U Vojvodini u subotu sunčano i veoma toplo vreme za ovo doba godine. Duvaće umeren do jak vetar. Minimalna temperatura 12, maksimalna do 28 stepeni.
U subotu u našem gradu sunčano, tiho i bez vetra. Minimalna temperatura 13, maksimalna dnevna 28 stepeni. Pogledajte kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Toliko u Dnevniku. Hvala vam na pažnji i ostanite dalje uz program televizije Kikinda.